Tema ovogodišnjeg festivala nauke bila je veliki izazov i 2020. što podrazumeva elemente budućeg razvoja nauke u oblasti hrane, energije, zdravlja, klimatskih promjena, globalizacije i drugog. Festival su organizovali Univerzitet u Novom Sadu i Pokrajinski sekretarijat za nauku i tehnološki razvoj. Tako da je naše opredeljenje da školovanje mladih talenata, obezbeđivanje njihove kreativnosti, njihove inovativnosti predstavlja obavezu ukupne države i na nivou kako pokrajine, tako i na nivou svih lokalnih samouprava. U realizaciju festivala nauke bili su uključeni svi fakulteti i instituti univerziteta u Novom Sadu. Na našoj majici piše festival nauke 4NS, 4 zbog četvrtog puta, ali ovo 4 na engleskom znači za. Dakle, naša nauka je pre svega i za ljude u Novom Sadu, Vojvodini, Srbiji i mnogo šire. Mi se trudimo da razvijamo kreativno i produktivno znanje. Znanje ne sme da bude samo sebi cilj, znanje mora da ima svoju svrhu. I zato smo se ovoga puta opredelili da tema našeg festivala nauke budu veliki izazovi. Voda, hrana, energija, klimatske promjene. Festival nauke ove godine odvijao se pod odrednicom Padam na pamet. Ideja organizacionog tima bila je da nauku prikažu kao stalno istraživanje, način razmišljanja i kao pokušaj da se razume svet.